Hakerski napadi na integrisani zdravstveni informacioni sistem IZIS i Poresku upravu uzdrmali su javnost. Jesu li ugroženi podaci stotina hiljada pojedinaca i firmi? Gost jutarnjeg programa je pomoćnik direktora Poreske uprave Dejan Majkić. Dobro jutro, dobro nam došli. Hvala, hvala na pozivu. Što se desilo? Prvo da kažem nekoliko stvari o samom naslovu koji se pojavio juče u medijima. Dakle, nažalost, crne vijesti i ovakvi clickbait naslovi koji se pojavljuju u medijima su izgleda jedini način da neko dođe do gledanosti, do čitanosti itd. Ali hajde da vama i gledalcima objasnim o čemu se u stvari radi. Juče je objavljeno u nekim medijima da su hakeri ovako sa rukom, je to bilo slikovito prikazano, upali u Poresku upravu posredstvom nekih poreskih službenika koji su koristili službene e-mail adrese gdje su se registrovali na nekim sajtovima za zabavu. I to je sve bio razlog da su hakeri navodno izvukli određene podatke i te podatke o poreskim obveznicima, uključujući njihove lozinke i tako dalje, objavili na nekom dark webu i tako dalje. To je dakle bila informacija. Međutim, ono što je interesantno je šta su stvari desilo. Znači, sa informacijama sa kojima sada raspolažemo, situacija je takva da ako je uopšte i bilo napada, odnosno virusa nekog koji je ušao, on se nije desio u Poreskoj upravi, nego je očigledno da se na osnovu fotografija koje smo imali priliku da vidimo na tom mediju, da se radi o našem poreskom obvezniku, dakle našim krajnjim poreskim obveznicima koji su korisnici našeg sistema. O tome se radi. Bile su tamo nekoliko fotografija. Jedna fotografija ukazuje na to da je se radilo o serviseru fiskalnih kasa. To su privatne firme koje održavaju postojeći sistem fiskalizacije. Jer jedino oni pristupaju onom fiskal.poreskauprava.rs i tako dalje. A druga osoba što smo mogli da vidimo je neka žena koja radi posao vjerojatno podnošenja prijava i tako dalje za neku firmu i tako dalje. Dakle, znači, to je trenutno stanje. Nikakav hakerski napad se u Poreskoj upravi nije desio. E sada, ako uzmemo da je to istina, da su ti računari bili zaraženi od tih korisnika, onda se postavlja pitanje i da je taj virus, gdje god da su ga oni pokupili, stvarno preuzeo njihove kredencijale, pogledao njihov bookmarks, pa lozinke u brauzeru koji se mogu sačuvati. I to negdje onda skupio, objavio na dark webu. Ko je onda kriv? Ko je kriv? Ko je kriv? Ja vas pitam. Mi mislimo da mi nismo krivi. Pa ko država softver? Čekaj, ajde idemo korak po korak. Doćemo i do toga. Znači, mi mislimo da mi nismo krivi. Znači, sa sadašnjim informacijama mi nismo krivi. Ja bih preporučio korisnicima, serviserima fiskalnih kasa i našim korisnicima da vode računa na kakve sajtove idu. Preporučio bih im da reinstaliraju svoje operativne sisteme, postaju neku dobru antivirusnu zaštitu i da vode računa šta rade na tom računaru. Jer faktički vi ste dali nekom ključ da otvori vaša vrata na neko mjesto. Ko održava naš sistem? To je pitanje bilo, je li? Trenutno, znači, Poreska uprava održava samostalno svoj informacioni sistem. I evo sad, čisto da ne bude ni riječi o tome, da kažemo koliko pažnje mi posvećujemo informacionoj bezbjednosti i kako mi čuvamo podatke, kako upravljamo sa podacima. Kao prvo, naše podaci nalaze na više različitih mjesta, fizički udaljenih, koji rade u online i offline režimu. Imamo 4 nivoa zaštite,
Svi nivoji zaštite su licencirani i ažurirani sa posljednjim definicijama softvera. Radnici koriste kompleksne lozinke. Imamo backup plan podataka i sistema koji tačno govori kad koja baza i sistemi trebaju da budu backupovani. Imamo bezbjednostnu politiku kojom se definišu prava, obaveze i procedure u određenim situacijama. Imamo disaster recovery lokaciju, to je mjesto, znači sekundarna lokacija ukoliko se desi bilo kakav slučaj, evo, hakerskog napada ili poplave ili požara ili zemljotresa i tako dalje, da možemo kroz 15 minuta da pokrenemo naš sistem, cijeli sistem na sekundarnoj lokaciji. Imamo backup disaster recovery lokacije na trećoj lokaciji. Imamo implementiran ISO 27001, to je standard informacijone bezbjednosti, koji nam pomaže da sistematično i efikasno upravljamo informacijonom bezbjednošću. I ono što je možda najbitnije da kažem sad, da čisto neki ljudi koji možda ne znaju, većina zna, naš sistem svake godine u periodu od 31.12. do 10. januara se zaključava zbog naših internih stvari. Znači, mi ga zaključavamo s namjerom da završimo neke poslove koje se tiču početnog stanja i tako dalje. Tako da ako neko ode, na primjer, na servis za elektronsko podnošenje prijava, sad trenutno do 10. nije u mogućnosti. I tako je svake godine unazad 10 godina. Tako da i to protumačimo. Šta smo preventivno odradili kada je ta vijest pojavila se juče? Uh-huh. To je možda interesantno pitanje za vaše gledaoce. Pa znate kako, prva stvar je onako u šoku si, mislim, vidiš... Odnosno, evo sad, da. Jesu li podaci poreskih obveznika Republike Srpske sigurni? Ovako, znači, podaci poreskih obveznika su sigurni s naše strane. Da li ćete vi, da li će ti kao poreski obveznik, da li ćeš ti dati svoje podatke nekome da ih prodaje i da ih radi sa njima... To je stvarno... Naravno, to nisam ni pitala, nego sam pitala da li... Što se tiče nas, 100% sigurni. Za sada. Da li je vam ovo otežalo rad? Odnosno, da li ste se i do sada suočavali sa sličnim situacijama? Pa, ajde ovako da kažem, pošto je ova sad vijest aktuelna, da kažem šta smo uradili po pitanju ove vijesti, a onda... Može. Ovako. Znači, kao neka, ajde da kažem, preventivna akcija je bila... Prvo smo, znači, inicirali zamjenu svih lozinki, svih zaposlenih u poreskoj upravi. Imamo dosta razmjena podataka sa različitim institucijama, to smo sve blokirali. Između ostalog imamo razmjenu podataka i sa Fondom zdravstvenog osiguranja. I juče kad je to sve se dešavalo, naša prva instinktivna reakcija je bila da ako se nešto desilo, mi još nismo svjesni da li se išta desilo, ali ako se nešto desilo da su možda oni bili ti koji su uzročnici te situacije. Međutim, sa sadašnjim podacima, to nije istina. Ja im se ovom prilikom izvinjavam, dakle, ako su se osjetili prozvani. Dakle, preskenirali smo svu kompletnu računarsku mrežu, sve servere, ništa, nula, 100% sigurni. 100% sigurni. To je što se tiče poreske uprave. E sad, šta bi mogli eventualno još u budućnosti da uradimo? Očigledno su da su ovi napadi svakodnevna pojava, ne samo kod nas, nego i u inostranstvu, pa čak i u nekim najvećim kompanijama. Imali smo priliku da vidimo da čak i Microsoft često pronađu rupe na njegovim sistemima i tako dalje. Tu je Facebook, tu je Twitter i tako dalje. Svi su oni podložni napadima. Ono što mi možemo uraditi eventualno je da u narednom periodu uvedemo dvofaktorsku autentifikaciju. To je da putem još nekog drugog kanala dobiješ neki autorizacioni kod uh-huh. koji će ti pomoći da pruži pristup da uđeš u naše usluge. To je nešto ovako što bi mogli uraditi. Ja sam mislio da možda nema potrebe da
idemo u tom smjeru, ali očigledno hakeri ne miruju, treba stalno biti na oprezu. I u svakom slučaju mi smo posvećeni da pružimo najviše standarde u smislu filtriranja saobraćaja u obostranom, znači i izvan poreske uprave i prema poreskoj upravi, da primjenjujemo posljednje standarde informacijone bezbjednosti i da budemo svjesni da nema idealne zaštite. Znači, mislim, naravno, ne postoji 100%. Ne postoji 100% zaštita. Uvijek trebamo biti na oprezu i zbog toga mislim da je bitno da ulažemo u ljude, da edukujemo ljude, da ulažemo u opremu i možda na taj način ćemo biti jedan pola koraka ispred ovih hakera koji stalno nešto radi. I samo još ovo za kraj kratko. S obzirom da ste rekli da ste morali da blokirate određene komunikacije, kada očekujete da ćete ih deblokirati i da će sistem profunkcionisati? Pa mi smo u stvari ugasili samo sa fondom dok oni ne raščiste tamo stanje. Zamolili smo ih da nam se obrate kad oni budu sigurni da je sistem sa njihove strane ispravan. Ostale korisnike svih ostalih sistema sa kojima razmjenjujemo podatke će morati da nam se jave da zamijenimo i njihove lozinke, jer malo je tu manuelan proces oko razmjene podataka na drugoj strani, u drugim institucijama. Ali dobit će svi nove lozinke i to je to. Znači, idemo, pratimo, mislim, to je to. Znači, sa današnjim informacijama to je tako. Da li će nešto biti u budućnosti mi pratimo i to je sve što možemo da vam kažemo u ovom trenutku. Hvala vam što ste bili gost jutarnjeg programa i razjasnili gledaocima šta se desilo i šta se trenutno dešava. Hvala na pozivu, bilo mi je zadovoljstvo. Hvala.